Advokat Nikola Lakić izjavio je da ako je policija slagala da su pronađeni DNK tragovi male Danke Ilić u vozilu sumnjičenih, onda je to, kako je rekao, najveći pravni skandal u istoriji Srbije. Komentarišući saznanja medija iz Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru da u novim DNK veštačenjima nema tragova ubijene devojčice iz Bora, Lukić je agenciji Beta kazao da je nedopustivo da se tužilaštvo ne oglašava tim povodom. Ako je policija slagala da su pronađeni DNK tragovi male Danke Ilić u vozilu osumnjičenih, kao što je slagala o uzroku smrti brata osumnjičenog za ubistvo koga su ubili u policijskoj stanici u Boru, onda je ovo najveći pravni skandal u istoriji Srbije, rekao je advokat. Prema njegovim rečima, da je policija htela da otkrije istinu o sudbini devojčice Danke, ne bi dozvolila da u policijskoj stanici bude ubijen Dalibor Dragijević, jedan od ključnih svedoka. Policija ili nije sposobna ili želi da zataška nestanak devojčice. Zbog toga bi konsekvence morali da snose direktor policije, bivši ministar Bratislav Gašić, koji je sada postavljen za ministra odbrane. Nedopustivo je to što je predsjednik države Aleksandar Vučić obavestio javnost o ubistvu devojčice i što se od tada tužilaštvo nijednom nije oglasilo, iako se u međuvremenu nestankom devojčice bavio ceo region i nekoliko evropskih država, kazao je Lakić. Ako su tačni navodi, dodao je da u vozilu osumnjičenih nisu pronađeni DNK tragovi male Danke Ilić, onda u ovom trenutku u pritvoru leže dve osobe bez ikakvih dokaza o umešanosti u ubistvo. Izuzeto je preko 500 tragova iz unutrašnjosti službenog automobila javno-komunalnog preduzeća Vodovod u Boru, kao i tragovi sa spoljašnje strane automobila. Do sada su veštačenja pokazala da se ni na jednom tragu ne nalazi DNK Danke Ilić, kako u samom automobilu, tako i na spoljašnjim delovima vozila, rečeno je medijima u Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru. Devojčica Danke Ilić nestala je 26. marta u naselju Banjsko polje kod Bora. Da je devojčica ubijena, javnosti je saopštio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić 4. aprila. Zbog sumnje da su malu Danku prvo udarili službenim automobilom, a potom je stavili u vozilo i ubili, uhapšeni su Srđan Janković, 50 godina, iz sela Luke i Dejan Dragijević, 50 godina, iz sela Zlota, zaposleni u javno-komunalnom preduzeću Vodovod iz Bora. Njima se na teret stavlja i da su telo devojčice bacili na deponiju. Dalibor Dragijević i njegov otac Rade uhapšeni su 6. aprila zbog sumnje da su pomagali Dejanu Dragijeviću da premesti telo devojčice na za sada nepoznatu lokaciju. Smrt Dalibora Dragijevića u policijskoj stanici u Boru konstatovana je 7. aprila u 3:10, kako je saopšteno iz MUP-a Srbije. U saopštenju je pisalo da je lekar, mrtvozornik, konstatovao prirodnu smrt. Telo Dragijevića poslato je na Institut za sudsku medicinu u Beogradu, gde je u obdukcionom nalazu navedeno da su na telu pronađeni tragovi povreda i da je smrt nastupila nasilnim putem. Telo Danke Ilić još nije pronađeno. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.